prva minuta počela je teći. Odno navijajte za favorita. Vam Džakić! Sedmi Šego! Vam Džakić! Dobro, brate! Još Džakić! Još! Još! Ajde, ajde, nema stanke za kavu. Ajde, Džakić. Ajde, ajde! Da! Razbi ga! Razbi ga! Udri ovoga smačan! Minuta nekako dugo traje, kad ste ovako opremljeni. Spravđa. Ajmo, ajmo sad. Jeste umorni? I još jako malo, dečki. Ajmo! Ajde, nema stanja! 3, 2, 1, 6-5, Brat Nenus. Prvu rundu osvojio je Brat Nenus. I mač i bakler. Spremni! Kreni! Još! Tako je, mati ga. 8, 9, 6, Džakić. Bravo, bravo. 10, 8, 9, 9, 9, 9. A tek je pola minute prošlo. 12, 10, Džakić. Nema time-outa, Boris. Ajmo, Džakić! Stop! Još! Bravo, bravo. Još! 14, 13, Žakić! Dva boda, aj! Bravo, Žakić! Još jedan! Bravo! Dobro! Još jedan! 4, 3, 2, gotovo! Vitezovi su spremni! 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 Treća borba, kreni! Ajmo, Džakić. Podršku molim. Bravo. Nasilni! Nasilni! Ajmo, ajmo, ajmo! Samo 20 sekundi! Ajmo! Borba! Nisi ga! 5! Ajmo! Ajmo! I 10! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! Gotovo. 9-7 Šego! 9-7! U ovoj rundi Brat Nenus osvojio je 9 bodova, Ivan Nasilnik osvojio je 7 bodova.